Nišlije su bile u prilici da u okviru leta u Čeiru, koji organizuje Dečiji kulturni centar, uživaju delima umetničkog ansambla Ministarstva odbrane Stanislav Binički, koji više od jednog veka prenosi slavu srpskog muzičkog blaga širom naše i većine evropskih država. Koncert je privukao brojnu publiku različitih generacija. Ja upravo pričam da bi jako puno voleli da i više i češće gostuju u našem gradu, jer su njihovi koncerti zaista divni i nadam se da ćemo naredne godine imati prilike češće da ih slušamo. Naš slavni kompozitor, dirigent i pedagog Stanislav Binički osnovao je septembra 1899. Beogradski vojni orkestar. Bio je to prvi orkestar koncertnog tipa u Srbiji, čiju tradiciju kroz tri veka čuva umetnički ansambl Ministarstva odbrane, noseći s ponosom ime utemeljivača vojne muzike. Ansambl je do danas izveo oko 7500 raznovrsnih muzičkih programa pred više od 5 miliona posetilaca, prenoseći slavu srpskog muzičkog blaga širom naše i većine evropskih država. U sastavu ansambla nalaze se simfonijski orkestar, mali zabavni orkestar i mešoviti hor. Thank you.